Kukine, Gada, Jagodine, Narodnog poslanika, Dragana Markovića Palmu. U prepunoj sportskoj hali Jasa u Jagodini pred oko 6000 ljubitelja borilačkih sportova održana je manifestacija u okviru koje je glavni događaj bio meč za titulu profesionalnog prvaka sveta u kickboksu. U kategoriji do 64 kg po treći put titulu je branio kickbokser Palminih tigrova i reprezentativac Srbije Aleksandar Konovalov. Izazivač je bio Rumun Ionut Atodireseji, bivši profesionalni prvak sveta u ovoj disciplini. Već u prvoj rundi sa dva knockdowna Konovalov je praktično počistio protivnika i još jednom pokazuje da je apsolutni vladar planete u ovoj kategoriji. Pa videli ste kakav je bio meč, ali pre meča sam bio toliko stegnut i napet zbog ovolikog broja publike i zbog ovakve atmosfere. Ipak došao je Pitbull kod nas u gradu i jedan, jedan veliki šampion. On je U svoje vreme bio profesionalni prvak sveta do 66 kg i 800 grama u K1 disciplina, ovo je low kick disciplina, 64,5 kg i tu sam pokazao da sam ja apsolutni vladar planeti. Među zvanicama bio je i narodni poslanik Dragomir J. Karić, koji je istakao da mu je zadovoljstvo što prisustvuje jednoj ovako dobro organizovanoj manifestaciji koja promoviše sport i zdravu borbu. Velikim aplauzom pozdravimo i zamenika predsjednika Pokreta snaga Srbije, narodnog poslanika Dragomira Karića, koji se pridružio. Ovo je jedan izvanredan meč. Aleksandar Konovalov kao neprikosnoveni šampion je dokazao da je stvarno prvak i Evrope i sveta, bez obzira što je Rumun u početku skakuto i bio veseo, ali nažalost Aleksandar je dokazao da je majstor u ovom sportu. Sve čestitke Aleksandru Konovalovu, Palminim tigrima, Palmina vrhunskoj organizaciji i njegovoj komandi. Samo napred, na mnoga je ljeta. Još jedan meč koji je privukao veliku pažnju prisutnih gledalaca bio je duel Veljka Ražnatovića i iskusnog Francuza Isosa Monda u kategoriji do 90 kg. Ražnatović je u svojoj dosadašnjoj boks karijeri imao 5 profesionalnih mečeva i isto toliko pobjeda. Šesti put u kruzer kategoriji bio je bolji odlukom sudija i to rezultatom 60-54. Ajde Veljko! Pobedio je Veljko! Ovim mečevima prethodio je duel između kickboksera Palminih tigrova i reprezentacije Vojvodine, u kojem je pobedu odneo domaći tim rezultatom 3:1. Spektaklu u Jagodini prisustovali su i ministri u vladi Srbije, ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, rudarstva i energetike Aleksandar Antić i ministar sporta Vanja Udovičić, koji je i otvorio boks veče. Predsjednik Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma, kao i mnogobrojni ambasadori, diplomate i ličnosti iz kulturnog i javnog života. Pa znači kako ste vidio ovu celu večeras u Jagodini? Pa naravno da je, ovo je samo nastavak svega onoga što svih ovih godina Dragan Marković organizuje ovde u Jagodini, ali svakako da su svi najviše čekali ovu borbu Konovalova i jeste da su možda gledalci razočarani što je tako kratko trajalo, ali ja sam i Draganu rekao da će to da se završi odmah u prvom minutu, jer Aleksandar Konovalov ima veliko srce i on ima hrabrost. On od prvog momenta ide na pobedu. I to je ono što mi se kod njega sviđa i siguran sam da će da dugo godina bude šampion. Gospodine ministre, kako ste vidjeli cijelu ovu sportsku večer u Jagodini? Pa čestitam već na tradicionalnoj manifestaciji gospodinu Draganu, koji je napravio prepoznatljivost Jagodine kroz kickboks. I kada kažete Jagodina je jedan od prva tri pomisli koje imate je sport i na tome mu čestitam od srca. Malo je sportista na svetu koji mogu da se pohvale sa onim što je Jaco uradio, 165 borbi, 161 pobjeda. Mislim da dovoljno govori da bi mnogi sportisti žele da imaju takav uspeh i od srca mu čestitam i nadam se da će još uvijek imati i snage i volje, ali i hrabrosti da nastavi taj niz i da napravi potpunu dominaciju na svetskom nivou. I čestiti mi na ovoj pobjedi, na odbranjene titule, lako je osvojiti, još teže odbraniti i puno sreće u daljem radu. Marko, da čujemo i vas. Pa ja želim da čestitam Aci,
i on me nije poslušao, rekao sam mu da traje ova njegova borba tri runde zbog publike, zbog preko 6000 ljudi koliko je došlo, ali hvala mu na tome što me nije poslušao, imajući u vidu da sport u ovom gradu i o sportu se mnogo vodi računa. Bile su tu i četiri borbe, videli ste da su svi dali maksimum sve od sebe, ali ono što je najvažnije, u svetu je poznati sportista Đoković, ali kada kažete borilačke veštine, u svetu najpoznatije ime Aca Konovalov. On je na poslednjem svetskom prvenstvu koje je održano u Beogradu, gde su učestvovali 1300 takmičara, od svih predsednika klubova tih država proglašen za najboljeg svetskog kickboksera na tom prvenstvu. Na prvenstvu Evrope prošle godine, od preko 600 i nešto takmičara, treneri i predsednici saveza iz tih država glasali su da je Aca bio najbolji kickbokser na tom evropskom prvenstvu. Tako da, jednostavno se ponosimo, ono što je najvažnije, njega nije ubila slava u glavu. Ovo je njegova treća odbrana ove titule i on to nije rekao. Želim da se zahvalim publici, građanima Jagodine i želim posebno da se zahvalim Vanji koji je otvorio večerašnju manifestaciju, čovek koji je legenda u vaterpolu, olimpijski pobednik, i on je simbol i motiv mladim ljudima i Aca da mladi ljudi treba da se bave sportom, a mi koji se bavimo politikom da im obezbedimo uslove kao što je to u ovom gradu i da iskrenemo sa lošeg puta. Čestitam i borcu, odnosno protivniku iz Rumunije, čestitam i ostalim takmičarima iz Vojvodine, iz kickboks kluba Palmini Tigrovi. Ova manifestacija je uspela i da pozovem građane Srbije da dođu 7. jula u Končarevo, to će biti 23. godina, gde povodom krsne slave Svetog Jovana organizujemo međunarodni kickboks meč. Doći će reprezentacija Bugarske. Bugarska je četvrta sila u kickboksu u Evropi. Prijatno i hvala novinarima što su dali publicitet ovoj manifestaciji i da ja mislim da svaki grad u Srbiji je bio informisan da je večeras u Jagodini ova manifestacija i nismo mogli da primimo da uđu svi ljudi u halu sporta. Za 3-4 godine postajemo olimpijski sport. I siguran sam da će to biti veliko za ovu državu i da kickboks u Srbiji ima najviše medalja od svih sportova, od karata do džuda i svi oni borilački sportova. Kickboks je osvajao najveći broj medalja na svim prvenstvima. To je to. Čestitam ti još jednom. Ministar, da razmotri da ga nagradi.